Ovog vikenda važna takmičenja očekuju mlade vrnjačke sportiste u boličkim sportovima. Džudo. U subotu u Beogradu, hala Šumice, održat će se prvenstvo Srbije u džudovu u juniorskoj konkurenciji. Džudo klub Goč ima 4 predstavnika i to Anita Radulović, Tijena Pljevaljčić, Nemanja Savković i Lazar Pljevaljčić. Boks. U subotu i u nedelju u Kragujevcu održat će se prvo prvenstvo Šumadijsko-Pomorskog boksarskog saveza. Boksarski klub Goč ima 5 predstavnika na ovom takmičenju i to Strahinja Popadić, Živojin Milenković, Nikola Glavčić, Đorđe Bondžić i Radomir Čolić, trener Života Kisade Novak. Vaterpolo. Prvenstvo u okviru prve B lige završeno je pre dve nedelje, međutim vaterpoliste Goča očekuje odložen meč iz 16. kola koji moraju da odigraju. Banja Luka, Goč, meč na programu u subotu 19 sati. Interesantno, igra se u Banja Luci u Republici Srpskoj. Odvojka. Međuopštinska liga, 10. kolo. Župa Aleksandrovac, Vrnjačka Banja, subota 19 sati, hala sportova u Aleksandrovcu. U Bekašnice Vrnjačke Banje imaju 7 pobjeda i 2 poraza. Košarka. U subotu, sa početkom od 11 sati, u sali Piskavac održat će se finalni turnir ili play-out za mlađe pionire. U pitanju je Raško-Kosovsko-Metohijski košarkaški savez. Domaćin je košarkaški klub Goč, a pored Goču još su tu ekipe Banja Raška, Stari Ras, Novi Pazar i Kosovska Mitrovica. Prelazimo na futbal. Šumadijsko-Raška zona, 25. kolo. Real Podunovci, Mokra Gora, Zubin Potok. Meč na programu u nedelju, 16.30, stadion u Podunovcima. Futboleri Reala žele da uz jednu dobru igru zabeleži novu pobedu i da se još više približe Srpskoj ligi. Naravno, neće biti lako, ekipa iz Mokre Gore ima jak sastav, a Real je prvi na tabeli, 55 bodova. Drugi meč, Ras Novi Pazar, Omladina Novo Selo, nedelja 16.30. Važna utakmica za futbolera Omladinca, neophodne pobjede i 3 boda u borbi za opstanak, nalaze se na 11. mestu, 30 bodova. Futboleri Goča su slobodni u ovom kolu, zato što je ekipa iz Kraljeva Apolon odustala od ovog takmičenja. Raški okrug, 24. kolo, Gruža Vitanovac, Napredak Gračac, nedelja 17 sati i drugi meč Rudar Baljevac, Vrnci Popovići, također nedelja 17 sati. Međuopštinska liga, 24. kolo, Mlada Krila Metikoš, Borac Vraneši, nedelja 17 sati i u istom terminu Sloga Obrava, Mladost Štulac. I za kraj samo ženski futbal, seniorke, druga liga Zapad, 13. kolo, Krajica Marija, Borac Čačak, inače futbalerke Krajice Marije, trenutno su na 5. mestu, 13 bodova. A mi ćemo u ponedeljak objaviti sve rezultate zabeleženog vikenda.